U organizovani sistem naplate od četvrtka 1. decembra ulaze i parkirališta u 9 ulica na Podbari. Parking servis Novi Sad naplaćivaće parking u ulicama Đorđa Rajkovića od ulice Marka Miljanova do Marka Nešića, Zemljane Ćuprije od ulice Milovana Glišića do Đorđa Rajkovića, Zlatne Grede od Daničićeve do ulice Đorđa Jovanovića, Lončarska ulica Marka Nešića, Milana Rakića od ulice Zemljane Ćuprije do Marka Nešića, Milovana Glišića, Save Vukovića od ulice Zemljane Ćuprije do Đorđa Jovanovića i Skerlićeva od Milovana Vidakovića do Save Vukovića. Ova parkirališta nalaze se u režimu plave zone bez vremenskog ograničenja, a parkiranje po ceni od 44 dinara za sat vremena može se platiti slanjem SMS-a sa registarskom oznakom na broj 8212 ili kupovinom Grab parking karte na kiosku. Vlasnici vozila koji imaju prebivalište u tim ulicama imaju pravo na povlašćenu stanarsku parking kartu po ceni od 130 dinara na mesečnom nivou, a uplatu od četvrtka mogu izvršiti elektronski korišćenjem aplikacije EPPK kojoj mogu pristupiti na internet stranici parking servisa parkingns.rs. Stanarske parking karte uz ličnu kartu i saobraćajnu dozvolu izdaju se i na blagajni parking servisa u ulici Filipa Višnjića 47 svakog radnog dana i subotom od 8 do 20 časova.